Ono što je bitno ovdje u trenutnoj vlasti, da je konačno danas da smo dobili rješenje o registraciji, da je rješenje o upisu fonda u sudski registar, čime praktično fond može da to funkcionira u punom kapacitetu i da u narednom periodu preuzme ove aktivnosti za koje, zbog kojih jeste formiran. Mislim da je nekoliko stvari vrlo bitno naglasiti u trenutku, to je da na osnovu iskustva koje su imali sa ja, danas smo dali nalog, dogovorili da agencija ovog područja Svit Savjet u najhitnijem mogućem roku poduzme aktivnosti snimanja svih korita i snimanja i onih područja pogođenih poplavama, odnosno onih obujica, potoka i podzemnih voda koje su u ovom periodu pojavile, koje su nanijele, pa gotovo ako ne već onda va istu štetu kao što su nanosili vodotoci, a što objektivno nije u nadležnosti agencije. Međutim, dogovorili smo se da to snime, da vidimo i da se opredijelimo za izgradnju potrebnih, odnosno da uradimo potrebne projekte koji bi nam onda omogućili da pristupimo sanaciji tih područja. Također smo dogovorili jako tjesnu potrebnu koordinaciju između fonda UNDP-a, Evropske komisije, federalnog štaba civilne zaštite i svih drugih službi koje će nam osigurati da se u budućnosti ne dešava da se pojedini projekti preklapaju, da na pojedina područja dođu 3, 4, 5 organizacija koje žele da pomognu i koje pomažu, a da imamo onih područja koje čekaju na red zato što se niko nije izborio da dođe u onih fokus pažnje javnosti. Mi smo dogovorili danas prvu raspodjelu 9.600 milijarda konvertibilnih maraka na način da 6 miliona ide za saniranje stambenih objekata, da 2 miliona ide za internetnu pomoć privrednim subjektima, isto prevashodno malim privrednim subjektima obrtima, o čemu malo detaljnije da pošto to se nas poveće, da milijon konvertibilnih maraka ide za saniranje infrastruktura i 600 milijarda da ostavimo u rezervi 4 milijuna dijelimo prema opštinama osim Posavskog kantona gdje ćemo ono što pripada opštinama uplatiti Posavskom kantonu a oni će onda dalje vršiti distribuciju i to na način da milijon od ta 4 milijuna se linearno podijeli za sve opštine ravnomjerno a 3 milijuna prema prijavljene štete tih opština. Ova 2 miliona koja su tih 600 i ostala smo se dogovorili da prema prioritetu na koju utvrde dvije kantonalne vlade, vlada Tuzlanskog kantona, vlada Zrnjiško-Doruskog kantona se usmjere na lokacije koje utvrde kao najpotrebnije za izgradnju novih stambenih objekata za one građane stanovnike u tih područjima koji su ostali bez krova na glavu. I ova 2 miliona s obzirom da su zaista da je niži iznos, opredijelili smo se da stimulišemo one obrtnike, male privrednike, dakle koji imaju 1, 2, 3 uposlena i koji bi sa nekakvim grant sredstvima do 2000 konvertibilnih maraka mogli na neki način ponovo biti u prilici da taj svoj sitni biznis nastave s tim što će ponovo smo se utvrdili opštine utvrđivati te prioritete preko kantona, utvrti koji su dostaviti ovdje u fond i prema tim prioritetima mi ćemo izvršiti transakciju, odnosno uplatu sredstava ponovo uz obavezu da potpisnici pored kantona, odnosno opštine, zavisi ko će biti taj koji će sa krajnjim korisnikom potpisivati ugovor, to bude i predstavni fond. I preostali milion koji smo rekli za infrastrukturne objekte, dogovorili smo da raspoređujemo na način da će ova dva odnosno kanton, ova tri kantona koja su najbliženija, Posavski, Tuzlanski i Zrnjiško-Doborski, utvrditi određene putne pravce komunikacije koji su najugroženiji, koji bi eventualno zajedničkim ulaganjem sredstava fonda tih kantona i opština mogli se ne samo sanirati u ovom trenutku, nego i stabilizirati na način da uradimo projekte koji će ipak koliko toliko garantovati stabilnost toga što smo uložili, odnosno da neće svaka sljedeća kiša izazvati
dodatne štete koje će ponovno iziskivati ulaganje sredstava treći, četiri, peti put u čišćenje i rešavanje tih putnika.